Bože pravde ti što spase od propasti nosa. Obeležavanje dana pobjede nad fašizmom počelo je himnom Srbije Bože pravde, nakon čega je minutom ćutanja odata počast slobodicima Vranja u Drugom svjetskom ratu koji su dali svoj doprinos u borbi protiv fašizma. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković čestitao je svima dan pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu. Ponosni što smo deo onih naroda koji 9. maj slave kao dan pobjede, kao simbol pobjede dobra nad zlom, pravde nad nepravdom. I upravo zato što smo svoju slobodu platili krvlju, mi nemamo drugi izbor od prava da svoju nezavisnost branimo po svaku cenu. Mi nemamo drugi izbor nego da svoju bogatu slobodarsku tradiciju negujemo i čuvamo. I na kraju nemamo drugi izbor jer rezervnu otadžbinu nemamo. Na kraju puta uvijek je Srbija. Onima koji drugačije misle, odgovaramo stihovima našeg pesnika. Drzneš li dalje, čućeš grobove, tako tišinu zemlje slobodne sa grmljavinom strašnom kidaju. Srpski narod se našao na udaru sila mraka i bezumlja, naglasio je gradonačelnik Milenković. Naš narod, željan slobode, koji je plaćao krvlju, željan nezavisnosti stečenu u ratovima i poštujući amanet prema precima, jasno i glasno je rekao, bolje grob nego rob. Odgovor okupatora je bio surov. Kaznene ekspedicije zlokobno su koračale u beskrajnim marševima smrti kako bi ugušile prkos i snagu srpskog bića. U godinama koje su usledile počinjeno je nebrojeno zločina. Kragujevac, Kraljevo, Jasenovac, Staro sajmište, Banjica, ali i Bojnik, o kome se malo govori, i mnogi drugi. O značaju dana govorio je profesor istorije Nenad Stojiljković. Za razliku od Prvog svjetskog rata, koji je imao odlike imperializma, Drugi svjetski rat je otkrio i najmračniju stranu ljudi, a to je masovno ubijanje nedužnih civila iz ideoloških razloga. Upravo zbog toga će reći genocid i holokaust ostati kao večna opomena da se zlo kakav je nacizam i fašizam više nikada i nigde ne pojave. Venci i cveće položili su narodni poslanik Milan Ilić, načelnik Pčinjskog upravnog okruga Srećko Pejković, gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima, zamenik predsjednika gradske opštine Vranjska Banja Marko Nikolić, u ime Ministarstva odbrane i vojske Srbije komandant 4. brigade Koprene vojske, brigadni general Novica Petrović sa saradnicima, u ime policijske uprave u Vranju načelnik Saša Nedeljković sa saradnicima, načelnik Centra bezbednosno-informativne agencije u Vranju Milan Jovanović. Počast su odali i u ime gradskog odbora Subnora Vranje general u penziji Zoran Lubura, u ime Udruženja potomaka ratnika oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. godine predsjednica Olivera Đorđević sa saradnicima, predsjednik Udruženja srpskih ratnih veterana Vranje ratova od 1990. do 1999. godine Srđan Bojinović, kao i Udruženje vojnih penzionera.